Станковичте, убийство това! Što si rekao? Vreme tvog tatka je prošlo. Danas možeš svašta da očekuješ, bre. A da ubijete čoveka zbog mečke, zbog kola. A malo mnogo, care, a? Možda se sam ubio. Nije lako družiti se s tobom. Ti vrlo dobro znaš da Maraš sa tim ubistvom nema ništa. A ti si sam kriv što si dao retardu da vozi robu. To što si ga posle masakrirao i bacio u đubre, ko što vidiš nije pomoglo. Čekaj, ti si Rokman Hrist. Jesi, imaš neki problem? A ti ako mi se još jednom tako obratiš, naći ćemo i tebi zamjeru, znaš? Tica mi pravi probleme. Neće sluša. Napada komšije. Sede svuda po namještaju. A koliko je namještaja zasilan? Cijela dedina garnitura. Stvar je tu jasna. Ne može čovjek da živi sa ludom pticom. Za meni je. Samo da znaš, mi smo spremni na sve. Samo da ostavimo u poslu. Този, който уби сина ми. Искам да мъртъв. Šta me gledaš kao ne znaš ko je? Znam. Napravi je to, kad ti se isplati. Šta hoćeš? Da se dogovorimo. Sve ovo možemo da rešimo osim jednog zajedničkog problema. Goluba. On je loš. Loš za naš posao, loš za vaš posao. Mora da ode. Priča se po gradu da si pametan dečko. Da imaš muda i to. Ispadeš ti glup ko kurac i pičketina najobičnija, a? Pozdravio te Stupar.